Novu generaciju đaka u ekonomskoj školi očekuju u 4 odeljenja za 4 različita zanimanja. Prvo područje rada je ekonomija, prava i administracija, gde sam naziv kaže pokrivamo područje ekonomije, prava i administracije. I tu smo dobili dva obrazovna profila, to su ekonomski tehničar i finansijsko-računovodstveni tehničar, to je smer od pre 2-3 godine. Drugo područje rada je trgovina, ugostiteljstvo i turizam, opet sam naziv govori koje su to područje rada, i tu smo dobili turističkog tehničara i ove godine idemo sa kulinarskim tehničarom. Tako su to 4 obrazovna profila, svi obrazovni profili su 4-godišnji. Za učenike svih obrazovnih profila tokom školovanja je u saradnji sa socijalnim partnerima omogućena i praksa. U školi očekuju novine u ovom segmentu obrazovanja. Mi smo, eto, to je sad možda ekskluziva, pre mesec dana Ministarstvo prosvete direktno sektoru za srednje obrazovanje, gde smo tražili da nam dozvole da vršimo praktičnu nastavu u inostranstvu. Naime, imamo već ponudu više godina, par godina, iz hotela sa 4-5 zvezdica iz Bugarske, gde idu samo strani gosti, pre svega Francuzi, da tamo naši učenici obavljaju praktičnu nastavu preko leta, i očekujem svakog dana da stigne taj odgovor i da bi već možda ovog leta naši maturanti, naši učenici, pardon, prvih 3 godine, išli da to obavljaju, da obavljaju praksu u tim vrhunskim hotelima. Đaci ove škole u maju putuju u Portugaliju u sklopu Erasmus Plus programa. 3 profesorke u sklopu ovog programa borave na Kipru. Sledi i nagradno putovanje za đake koje su osvojili pobedama na takmičenjima Univerziteta Singidunum. Putovanje u Budimpeštu. U Bugarsku će učenici ove škole tradicionalno i ove godine na sajam virtuelnih preduzeća u Plovdivu.